Damo oproštaj. Svi smo mi stvoreni od Boga da budemo sluge Božije, ali da služimo Bogu i čovjeku. Bogu prvenstveno je on, jer je on naš tvorac, stvorio je sve na ovome svetu. Kao što u Troparu pevamo za Božić, Vosijal jesi, kao sunce i one zvezde koje su mudracima pokazali Vitlejemsku pećinu, i oni došavši prateći zvezdu, došli su do Vitlejemske pećine i vidjeli Bogomladenca Hrista kao malo dete. Ali nije dete, nego Bogo čovjek. Bog duhovno, a u telu ljudskom. Bog koji prašta i koji je ljubav, da bi mi jedni drugima oprostili, da bi mi jedni drugima izašli u susret. To je Bog danas došao, to je sutra, na njegovo rođenje Bogomladenca, da pokaže primjer da je on ljubav. Iz ljubavi je stradao na krstu, iz ljubavi je sve činio za čovjeka. I za tebe, i za mene, i za svakoga. Neka vam je Bogom blagosloven ovaj dan, Badnje veče i sutrašnji Božić, mir Božji, Hristo se rodi. Da slavimo dugo godina u zdravlju, veselju, ljubavlju i slozi. Amin. Amin Bože daj. Amin.